Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Između ostalog, u narednih pola sata govorimo o lokalnom akcionom planu zapošljavanja grada Pirota za 2020. godinu. Na gradini je zaplenjeno više od 8,5 kg srebra, odnosno srebrnog nakita, a oko 160 mališana pohađalo je drugi skijaški kamp u ski centru u Bugarskoj u Pamporovu. To je najnovija informacija koju smo dobili iz skijaškog kluba Midžor iz Pirota, koji organizuje ovaj ski kamp. Veliko interesovanje i za treću smenu ovog kampa. O tome ćemo govoriti u narednih pola sata. Ovo su vesti dana. Raspisani javni pozivi za programe javnih radova i stručne prakse. Počela obuke članova biračkih odbora u Pirotskom okrugu. Radnički na pripremama u Bugarskoj odigrao još jednu trening utakmicu. Popust za nezaboravan spust. Zato što znamo koliko vam je ovaj odmor važan. Spuštamo cene putnih osiguranja do 29. februara 2020. Za više informacija posetite dunav.com ili pozovite 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Javni radovi i stručna praksa samo su neki od programa koji su predviđeni ovogodišnjim lokalnim akcionim planom zapošljavanja grada Pirota. Raspisani su javni pozivi za ova dva programa i to je bila tema razgovora sa Nenadom Petrovićem iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Sa njim je razgovarala koleginica Dunja Vidanović. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime. Grad Pirot je u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje raspisao javne pozive za realizaciju programa javnih radova i programe stručne prakse, a sve to u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Pirota za ovu godinu. Tim povodom večerašnji gost u našem studiju je Nenad Petrović, savjetnik za lokalni ekonomski razvoj. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledalcima. Ja sam već napomenula o koji su javni pozivi raspisani, koje uslove oni podrazumevaju i do kada su pozivi otvoreni. Oba poziva su objavljena zvanično 1. februara i trajeće do 2. marta. To je posljednji dan kada svi podnosioci prijava mogu da učestvuju po ovim javnim pozivima. Program stručne i prakse je prvi program, dakle, za koji smo najviše sredstava izdvojili ove godine. Budžetom grada Pirota je predviđeno 8 miliona dinara za ove namene i ono što je fokus što se tiče stručne prakse da je težište upravo ka visokoškolcima, jer mi smo procenili da na našem lokalnom tržištu rada mladi, a posebno visoko obrazovani mladi, su veoma ugrožena kategorija. Iz tog razloga i ove godine i prethodnih godina je fokus upravo na njima, tako da predvideli smo angažovanje 29 volontera pripravnika, 20 će biti sa visokom stručnom spremom, 5 sa višom i 4 sa srednjom stručnom spremom. Ono što je vrlo bitno istaći da se na ovaj javni poziv javljaju poslodavci. Poslodavci su ti koji iskazuju potrebu za licima određenih profila, a kasnije prilikom odobravanja konkretnog radnog mesta samom poslodavcu, poslodavac je taj koji angažuje lice sa evidencije nezaposlenih i tako praktično počinje obavljanje stručne prakse. Da li postoji razlika između ovog poziva i onog koji raspisuje Nacionalna služba za zapošljavanje? Da, prethodnih godina je postala jedna razlika, ali ona je ukinuta sad što se tiče republičkog nivoa. Do pre par godina imali smo situaciju da naš javni poziv nije pravio nikakve ograničenja što se tiče starosti lica, dok je kod nacionalnog poziva to bilo da mogu samo lica do 30 godina da učestvuju. Toga više nema, Republika je taj uslov ukinula i ono po čemu se ova dva javna poziva suštinski razlikuju, što po našem javnom pozivu mogu da se jave svi poslodavci nezavisno od sektora obavljanja delatnosti, dakle ovdje dolazi obzir i privatni i javni sektor, dok kod republičkog konkursa postoje određena ograničenja i prevashodno je prioritet ka upošljavanju nezaposlenih lica, odnosno lica koje treba da obavljaju stručnu praksu kod privatnih poslodavaca. Spomenuli smo da su ovi javni pozivi otvoreni do 2. marta. Koliko sredstava je izdvojeno za ove programe iz gradskog budžeta?
Za sve programe ukupno izdvojeno 19 miliona dinara. Rekao sam da je za program stručne prakse izdvojeno 8 miliona dinara. Sam program javnih radova koji je takođe objavljen i traje do 2. marta ima budžet od 6 miliona dinara. Mi planiramo da će to biti dovoljno da se angažuje negde od 50 do 60 lica, tako da koristim priliku da pozovem sve one koji žele da učestvuju u sprovođenju javnih radova, to su preduzetničke radnje, javna preduzeća, ustanove, institucije razne, zadruge, ove nevladine organizacije, odnosno udruženja građana, da svi mogu aplicirati sa određenim projektima. Poenta priče oko javnih radova, da iako su oni kratkoročna mera, uspeli su da doprinesu rešavanju brojnih problema koje postoje u određenim mesnim zajednicama, tako da smo mi sa jedne strane uspeli da ljudima pružimo šansu da održe te svoje radne sposobnosti, ali da sa druge strane i doprinesemo boljem izgledu i mesnih zajednica i samog grada. Javni radovi se mogu sprovesti u tri oblasti, to su održavanje i zaštita životne sredine, obnavljanje javne infrastrukture i može se sprovoditi javni rad u okviru socijalnih i humanitarnih delatnosti. To su ti tri ključne oblasti u okviru kojih je moguće sprovesti te radove. Pored ovih programa imamo programe samozapošljavanja i obuke za deficitarna zanimanja. To su neke od aktivnosti koje vas očekuju takođe u narednom periodu. Tako je. Mi ova dva javna poziva o kojima sam do sad pričao realizujemo u okviru tehničke podrške koju imamo sa nacionalnom službom. To praktično znači da nam oni pružaju pomoć u realizaciji ovih programa za koje mi izdavemo sredstva. Postoji treći program, a to je program samozapošljavanja. Praktično znači da ćemo mi ući u sufinansiranje, odnosno zajedničko izdvajanje sredstava i grada i Republike. Mi smo planirali sredstvo u iznosu od 4 miliona dinara. Nadamo se da će nam Republika odobriti 3,27, što je njihovo učešće od 45% naspram naših 55% i sa budžetom od nešto više od 7 miliona dinara mi ćemo imati mogućnost da dodelimo 29 subvencije za otpočinjanje sobstvenog posla. Iznosi tih subvencija koji su planirane su nešto više odnosno na prethodni period, tako da će iznositi 250.000 dinara po korisniku, odnosno 270.000 dinara za invalidno lice. Kada počinju obuke? Četvrti program koji planiramo da realizujemo ove godine su obuke za deficitarna zanimanja za tržište rada. Za razliku od ova prethodna tri programa koje realizujemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, ove obuke smo u prethodne godine i nadam se da ćemo ove godine realizovati sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Planirani budžet za ove obuke je 1 milion dinara. Mi trenutno nemamo u planu koje će biti vrste obuka. Prošle godine smo na početku godine imali potrebu iskazanu od strane poslodavaca i sproveli smo obuku za šivače. Nju je pohađalo više od 40 lica, na kraju 18 uspešno završilo ovu obuku. U toku godine imali smo iskazanu potrebu za obukom oblasti ugostiteljstva, tako da smo sproveli obuke za uslužno osoblje, imali smo obuke za sobarice, za recepcijsko poslovanje i održan jedan seminar koji se tiče uparivanja hrane i pića. Tako da kroz ovu drugu vrstu obuke je prošlo nešto više od 60 lica i budžet je, kao što kažem, bio nešto više od 1 milion dinara. Eto, sve vreme govorimo o ovim programima koji se svake godine realizuju u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja grada Pirota. Ono što mene, pretpostavljam, i naše gledalce interesuje je kakvi su efekti postignuti ovim programima minulih godina. O efektima može da se priča kada su u pitanju dva programa, a to su program samozapošljavanja i eventualno program stručne prakse. Program samozapošljavanja u prethodnim godinama je i tekako bio popularan, pored stručne prakse je jedan od najpopularnijih. Mi iz godine u godinu pratimo sve one poslodavce kojima smo odobravali određena sredstva, njih je bilo negde oko 150 u prethodnih 5 godina i činjenica je da više od 70% posluje nakon dve godine, a sama obaveza po programu samozapošljavanja jeste godinu dana da su u obavezi da održe svoje poslovanje.
To praktično znači da i obuku koju sprovodi nacionalna služba i sve vrste mentoringa i obuke koje mi realizujemo u toku njihovog poslovanja doprinose da oni budu što uspešniji na tržištu. Što se tiče programa stručne prakse, ja sam prijatno iznenađen nakon druge godine da imamo tu visok procenat onih koji kasnije ostaju zaposleni, da li kod tog poslodavca kod koga sprovedu program stručne prakse, ali ili kod nekog drugog, ali blizu 70% je i taj procenat. Od javnih ratova ne treba očekivati, oni su kratkoročna mera, tu nema nekog dugoročnog efekta, ali se nadam da će ove obuke koje realizujemo, ove prošle godine smo realizovali, ove godine koje ćemo realizovati, doprineti da se ljudi što lakše uposle i da na tržištu rada imamo obučeniju radnu snagu za koju će lakše biti da dođe do posla. I eto, na kraju nam samo preostaje da sve zainteresovane još jednom podsjetimo gdje mogu dobiti dodatne informacije, što o uslovima javnih poziva, što o potrebnoj dokumentaciji. Uslovi javnog poziva i sva potrebna dokumentacija dostupni su na sajtu grada, na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje. Također, lično mogu dobiti sve to u okviru Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj i u filijali Pirot Nacionalne službe za zapošljavanje. Hvala vam na večerašnjem gostovanju i ovim informacijama. Hvala i vama. Pratite Hroniku okruga u nastavku političke teme. Izbori u Srbiji biće održani 26. aprila. Počele su obuke za članove stalnih biračkih odbora za predstojeće izbore. U gradskoj upravi Pirot sa više od 500 polaznika radi 5 instruktora koji su završili obuku u Republičkoj izbornoj komisiji. U gradskoj upravi Pirot sa oko 570 polaznika radi 5 instruktora koji su početkom decembra završili obuku u Republičkoj izbornoj komisiji i za to dobili sertifikat. Kandidate za obuku predložile su poslaničke grupe u Narodnoj skupštini Republike Srbije i političke partije koje nemaju poslaničke grupe. Cilj ovih aktivnosti je da budući članovi biračkih odbora steknu znanja i veštine koje će omogućiti da se izborni proces organizuje u skladu sa zakonima i procedurama Republičke izborne komisije. Pravo da se bira i da bude biran je jedno od osnovnih građanskih prava. A birački odbori uz Republičku izbornu komisiju predstavljaju organe za sprovođenje izbora. Zadatak biračkih odbora je da što bolje i u skladu sa zakonskim procedurama odrade neposredno izbore uz poštovanje tajnosti, pravilnosti izbora i pravilnog utvrđivanja rezultata izbora. Zbog toga se radu biračkih odbora pridodaje izuzetan značaj. Cilj obuka koje počinju danas je da se kroz obuku stalnog sastava biračkih odbora steknu, odnosno unaprede dodatna znanja i veštine kroz praktičnu i teoretsku obuku, a sve u cilju poboljšanja rada biračkih odbora. Stanković dodaje da će polaznici na kraju obuke polagati test. Prilikom držanja obuka i prilikom predavanja, znači, imamo i praktično i teoretski sticanje znanja i umeća, i na kraju obuke svaki polaznik dobije test znanja, znači od 100 pitanja koja se nalaze na sajtu Republičke izborne komisije dobiju se 20 pitanja koja treba da se popune. Najmanje treba da se popune 80% tačnih pitanja da bi se test prošao, a instruktori su u obavezi da izveštaj Republičkoj izbornoj komisiji pošalju izveštaj o mjestu i vremenu održavanja sa podacima koje od polaznika poslaničkih grupa ili političkih stranaka koliko bodova osvojio, odnosno da se pošalje jedan detaljan izveštaj da bi se stekao uvid u znanje da li birački odbori su u mogućnosti ili nisu da izvrše izborne radnje i izbore da sprovedu kako treba. Na posljednjim predsjedničkim izborima 2017. godine u Pirotu je bilo 86 biračkih mesta. Obuke za stalne članove biračkih odbora u Beloj Palanci počinju sutra, 24. februara u Dimitrovgradu. U Babušnici su u toku. Plan obuka, mesto i vreme organizovanja sa brojem polaznika i test koji će polagati nalaze se na sajtu Republičke izborne komisije.
U prisustvu zvanica, članova i simpatizera minulog vikenda osveštane su nove prostorije pokreta obnove Kraljevine Srbije u Pirotu. Predsednik gradskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije Miloš Todosijević kaže da su pokretu bile neophodne nove prostorije zbog sve većeg broja članova. Dodaje da pokret ima oko 1000 novih članova. Todosijević kaže da se ovaj pokret zalaže za obnovu ustavne parlamentarne monarhije. Mi želimo promenu od republikanskog na sistem monarhije. Mnogi od nas ne znaju, jer smo dosta mladi pa ne znamo kako je to bilo u Kraljevini, ali je dovoljno da se podsjetimo samo da je Srbija u vreme Kraljevine bila veoma cenjena u Evropi i svetu. Nama je tu i danas mesto. Najbogatije, ekonomski najrazvijenije zemlje Evrope su Kraljevine. Mesto naše Srbije je u toj porodici evropskih Kraljevina. Takođe, smatramo da nema mnogo vremena za čekanje, jer imamo veliki dug i obavezu prema našoj deci. I želimo da ovim našim angažovanjem napravimo jedan veliki korak. Predstavljen je i forum žena pokreta obnove Kraljevine Srbije. Mi insistiramo na nacionalnoj i istorijskim korenima, opet se zalažemo i akcenat stavljamo na modernoj i bogatoj savremenoj monarhiji. Sve evropske monarhije su izuzetno bogate zemlje, negde nam se omladina odliva tamo, pa mi želimo da negde ostavimo za našu budućnost jednu tekovinu koja će da obezbedi bolji život našoj omladini ovde i našoj deci. Nove prostorije Gradskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije nalaze se u ulici Knjaza Miloša. Gradski odbor ovog pokreta formiran je u Pirotu u novembru prošle godine. Na Gradini je zaplenjeno više od 8,5 kg srebra. Carinici su nakit sakriven u 13 kesa pronašli u originalnim vrećama praška za veš tokom kontrole autobusa turskog prevoznika koji saobraća na liniji Istanbul-Novi Pazar. Putnika su zajedno sa zaplenjenim nakitom preuzeli tužilaštvo i policija, navodi se u saopštenju Uprave carina. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju sutra još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u prostorijama Pirotskog crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2, počinje u 9 i traje do 16 sati. Finansijsko ili ekonomsko nasilje nad starima veoma je zastupljeno u okviru porodičnog nasilja, upozoravaju stručnjaci. Oduzimanje kompletne penzije, pritisak oko raspodele imovine i manipulacija novcem česte su situacije sa kojima se susreću nadležni u Centru za socijalni rad. Ovaj oblik nasilja uglavnom ostaje u okviru porodice. Nadležni zato upozoravaju da i to, kao i svako drugo nasilje, mora da se prijavi. Okrutnost, nebriga, zlostavljanje i finansijski pritisci najteže padaju kada dolaze od najrođenijih i kada su žrtve stara lica. Jedan od najrasprostranjenijih oblika nasilja nad starima u Srbiji je upravo ekonomsko ili finansijsko zlostavljanje, slučajeva kada se starima oduzme cela penzija ili uskrati osnovna nega ima mnogo, kažu nadležni, ali se retko registruju i prijavljuju. Čula sam. Prosto ne mogu da verujem. Da li je to moguće da deca otmu roditeljima? Pa ne znam, u mojoj okolini nisam čula. Pričaju, ali... Nije u redu. Mi smo čuvali decu, odgajali da rade, da zarade i tako. Centar za socijalni rad prva je adresa na koju stižu prijave o ovom vidu nasilja. Nedavno smo imali slučaj bakice, prijava je došla iz kućne nege, koja je bila zaista neuhranjena, a s druge strane imala je prihodne, solidne penziju koju su podizali unuk i unuka i oni su ceo taj iznos penzije koristili za plaćanje računa za mobilne telefone, za izlaske, a sa druge strane nisu obezbeđivali osnovnu hranu, osnovne lekove toj baki, tako da je ona, ja mislim, nije imala više od 38 kilograma. Komšije, lekari kućne nege najčešće prvi primete da nešto nije u redu i upravo oni povuku prvi korak i prijave ovaj oblik nasilja.
Ekonomsko zlostavljanje nad starima jedna je od najčuvanijih porodičnih tajni. Stare osobe, zbog osjećaja stida i sramote, najčešće ne žele da priznaju da ih njihovi najbliži iskorišćavaju. Zbog lojalnosti ili osjećaja straha od osvete, mnogi od ovih slučajeva zauvek ostaju samo porodična stvar. Zamislite kako je majci koja treba da prijavi svog sina i da nastavi i da bude istraje u toj prijavi, a zna da će sin da ode, recimo, da bude kažnjen, da ode u zatvor ili tako nešto. Jer oni i dalje, i kada su žrtve, oni pre svega misle o dobrobiti svoje dece, svojih unučića, a sa druge strane uopšte ne nailazimo na takav stav među mladima. Centri za socijalni rad raspolažu nizom mera iz oblasti porodično-pravne zaštite. Tu može da bude privremena starateljska zaštita, ta lica se smeštaju i u gerontološki centar ukoliko pristanu, ukoliko žele. Znači imamo mogućnosti da svima pomognemo. Ono što je bitno je da se prepozna nasilje, da se prijavljuju. Prema nekim sociološkim istraživanjima u Srbiji se oko 140.000 ljudi starijeg doba suočava sa ekonomskim pritiscima u porodici. U narednim minutima hronike o pčelarstvu, Miloš Rančić, novi je predsjednik pčelarskog udruženja Pirotska dolina. Imenovanje novog predsjednika bila je samo jedna od tema redovne godišnje skupštine ovog udruženja koja je održana minulog vikenda. Pčelarsko udruženje Pirotska dolina održalo je redovnu godišnju skupštinu u amfiteatru osnovne škole Sveti Sava. Na sednici je usvojen finansijski izveštaj i izveštaj o radu udruženja za prethodnu godinu. Izabrano je novo rukovodstvo udruženja. Dugogodišnjeg predsednika Bogdana Kostića na tom mestu zamenio je Miloš Rančić. Treba svakako da se oda veliko priznanje i počast Bogdanu koji je bio tu 12 godina, možda kada neko nije ni hteo da bude ovde. On je bio tu. Naravno da je postigao određene rezultate koji uopšte nisu mali i beznačajni, tako da treba nastaviti istim stopama i unaprediti koliko god je to moguće. Oni su se odlučili za mlađe snage, ja verujem u to, obzirom da je to moja velika ljubav, mislim na pčelarstvo, tako da bit će to kako valja, siguran sam. Gost Skupštine bio je Vlastimir Spasić, predsjednik regionalne asocijacije pčelarskih organizacija jugoistočne Srbije i glavni i odgovorni urednik časopisa Srpski pčelar. On je po završetku Skupštine održao stručno predavanje o suzbijanju pčelinjeg krpelja. Najveći problem u pčelarstvu, ne samo u Srbiji, već u celom svetu, je pčelinji krpelj varoa destruktor. Suzbijanje tog pčelinjeg štetnika, pčelinjeg krpelja, je veliki problem. Za suzbijanje se koriste uglavnom hemijska sredstva, hemijski preparati. Nestručnom i nepravilnom primjenom tih sredstava u borbi protiv varoje može doći do kontaminacije, dakle do zagađenja pčelinjih proizvoda. Moja tema, srž moje teme je upravo to da pčelarima predstavim registrovane savremene preparate u borbi protiv varoje, a istovremeno da se sačuva izvorni kvalitet pčelinjih proizvoda. Udruženje pčelara Pirotska dolina trenutno ima oko 100 članova. Aktivno učestvuju u radu i redovno prate predavanja koje se organizuju o temama u vezi pčelarstva. Notni zapisi za harmoniku, 12 tradicionalnih igara i 18 pesama Pirotskog kraja i okoline autora Vlade Veselinovića, nova je knjiga u izdanju Muzeja Ponišavlja. Autor, poznati virtuoz na harmonici, ovom knjigom želi da predstavi i sačuva od zaborava lepotu melodija iz Pirotskog kraja. U ovoj knjizi prvi put su melodije zabeležene sa detaljnom ornamentikom, to jest muzičkim ukrasima, takozvanim trilerima, u duhu tradicije muzičkog podneblja odakle potiču, navodi autor. Knjiga će biti značajna folklornim instrumentalnim ansamblima, orkestrima i instrumentalistima, navodi se u saopštenju. Ansambl Narodnog pozorišta Pirot intenzivno priprema novu predstavu. Strah, jedna topla ljudska priča, novi je komad koji je autorski i rediteljski potpisuje Igor Vuk Torbica. Premijera je u četvrtak. Sport.
Radnički je na pripremama u Bugarskoj odigrao još jednu trening utakmicu. Košarkaši Pirota poraženi su u derbi utakmici u Kraljevu. Dina Panić iz skijaškog snowboard kluba Stara planina osvojila je zlatnu medalju u svojoj kategoriji na snowboard kupu Srbije na Kopaoniku. Detaljnije o rezultatima pirotskih sportista u redovnoj rubrici Sportski vikend. I u drugoj trening utakmici na pripremama u Bugarskoj, fudbaleri Pirotskog Radničkog igrali su nerešeno 0-0, ovoga puta sa ekipom Spartaka iz Varne. I pored iskazane neefikasnosti u telefonskom javljanju za televiziju Pirot, trener Dejan Čelar ističe da je zadovoljan igrom svojih pulena. Dve provere iza nas, prva na prilično teškom terenu protiv Črnomoreca, oni nisu želeli da dođu da igraju sa nama na veštačkoj podlozi ovde u Pomorju. Iz nekog njima poznatog razloga, međutim na toj utakmici momci su pokazali izuzetan takmičarski moment, od prvog momenta su se prilagodili terenu i bili smo dosta bolji rival. To se ponovilo i u drugoj utakmici sa Spartakom iz Varne, bili smo ti koji smo diktirali tempo, onako igrali smo na način kako želimo da igramo i kod nas u prvenstvu. Izuzetan pristup pomaka i izostalo je samo, da kažemo, golovi i pobjeda, ono što je najbitnije. Međutim, vrlo sam zadovoljan i za sada se sve odbija idealno. Treću trening utakmicu na pripremama u Bugarskoj Radnički će odigrati sutra sa ekipom Jambola. U derbiju 17. kola druge muške lige košarkaši Pirota poraženi su u derbiju Kraljevu od ekipe Sloge rezultatom 76-66. Najefikasniji u našem timu bili su Filipović i Matović sa po 15 poena. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra još jedan derbi. U sredu od 19:30 u hali Kej gostuje ekipa Zemun Fitofarmacije. U 12. kolu prve regionalne lige Jug B košarkašice gimnazijalca savladale su u Svrljigu istoimenu ekipu sa 54-47. Najefikasniji u našem timu bila je Janja Marinković sa 17 poena, 11 je postigla Milica Mančić, 7 Anastasija Madić, a po 6 Staša Bunčić i Marija Marković. Kadetkinje gimnazijalca u sredu od 16:30 dočekuju u hali Kej lidera prvenstva ekipu Beogradske Crvene zvezde. Na Koponiku je u subotu održano takmičenje snowboard kupa Srbije u disciplini slalom. Članica ski snowboard kluba Stara planina iz Pirota Dina Panić osvojila je u svojoj kategoriji zlatnu medalju. Članove kluba krajem februara očekuju dva velika takmičenja, međunarodno FIS takmičenje na Koponiku i prvenstvo države. U toku je 14. Božićna škola sportova u Pirotu, 63 besplatna programa ove godine za decu iz Pirota, a tradicionalno jedan od programa je i škola malog fudbala. Iz godine u godinu sve je veće interesovanje za ovu školu. Školu malog fudbala koja se realizuje ove godine u fiskulturnoj sali osnovne škole Vuk Karadžić, tradicionalno u okviru ovogodišnje Božićne škole sportova pohađa 15-ak polaznika. Među onima koji treniraju fudbal ima i početnika starosnog uzrasta od 6 do 10 godina. Pa dopada mi se to što učimo da driblamo, da vodimo loptu, da šutiramo i to mi se sviđa. U okviru Božićne škole bilo je puno sportova, zbog čega si baš odabrao mali fudbal? Pa i treniram fudbala i fudbal mi je omiljena igra. Vežbam kako da igram, igramo zajedno i ponekad uvek trener da se igramo fudbala. Penalo, stari. Dobro, reci mi, prvi put si ovdje, nisi prvi put ovdje, da li ne. Si upoznao nekog novog prijatelja? Da, Stefano. Ja imam 6 godine, ovdje sam zato što volim da idem fudbal i prezime mi je Ignjatović.
Trener škole fudbala, gimnazijalac Goran Vasić ističe da se ovaj program u okviru Božićne škole organizuje godinama unazad i da je interesovanje sve veće. Cilj nam je da što više dečaka naučimo nekim osnovnim bazičnim elementima fudbala, da zavole fudbal, da steknu naviku redovnog treniranja i najveći nam je uspeh da nastave posle Božićne škole da se aktivno bave sportom u bilo kojem od nekih pirotskih klubova. Radimo sa najmanjim uzrastom predškolsko i od prvog do četvrtog razreda. Tu upoznaju nove drugare, druže se, kvalitetno provode slobodno vreme, da se što više odvoje od kompjutera i da budu aktivni za vreme zimskog raspusta. Škola malog fudbala trajaće do kraja nedelje. Obuke u fiskulturnoj sali osnovne škole Vuk Karadžić organizuju se svakog radnog dana od 9 do 10 sati. Za kraj hronike slikom idemo u bugarski ski centar Pamporovo. Tamo je završen drugi skijaški kamp koji je organizovao pirotski skijaški klub Midžor. Učestvovalo je 160 dece. Sa njima je radilo 16 trenera alpskog skijanja, 2 trenera nordijskog skijanja i 1 trener snowboarda. Iz kluba navode da su svi učesnici kampa unapredili svoje skijanje, a takmičari su se pripremali za predstojeća takmičenja. U toku je treća smena kampa koja je izazvala veliko interesovanje Piroćanaca, navode u klubu. I to bi bilo sve za večerašnje izdanje Hronike okruga. Vašoj pažnji preporučujemo i novo izdanje emisije Sportsko srce večeras u 21 sat, pre toga Dnevnik 2, Dnevnik 3 od 23 sata. Hvala na pažnji, prijatno večer.